Srednje dete i jedina ćerka princa Williama i Kate Middleton, princes Charlotte od Cambridgea, osvojila je srca celog sveta. Čini se kao da je bilo juče kada se prvi put princeza Charlotte javno pojavila na godišnjoj proslavi kraljice Elizabete. Tada je svet upoznao princezu Charlotte. Pojavljivala se i na još par javnih dešavanja, poput kraljevske turneje njenih roditelja po Kanadi 2016. godine, njenog prvog pojavljivanja na crvenom tepihu i simpatičnog video snimka objavljenog u Kensingtonskoj palati u kojem su Charlotte i njena braća princ George i princ Louis intervjuisali poznatog prirodnjaka Davida Attenborougha. Čak i u svojim kratkim javnim pojavljivanjima, princeza Charlotte je postala modna ikona, tako mala. Kako prenosi Vogue Australija, preslatka i stilska odeća koju princeza Charlotte ponese ima tendenciju da se rasproda odmah nakon što je ona javno obuče. To je sada poznato kao Charlotte efekat na maloprodaji. Ali iako je sve to bilo prilično donekle i poznato o princezi od Cambridgea, još uvek ima puno sitnica koju sigurno niste znali o maloj princezi. Iako je princeza Charlotte rođena dosta godina nakon tragične smrti princeze Diane 1997. godine, mala princeza je odala počast svoje baki slatkim pismom u martu 2021. za Dan majki u Velikoj Britaniji. Kako je objavljeno na Instagramu Palate Kensington, princeza Charlotte je napravila slatku ružičastu čestitku sa srcem i nalepnicama upućenu svojoj baki Dajani. Na čestitki je princeza napisala: "Mislim na tebe na dan majki. Mnogo te volim. Tati nedostaješ. Puno ljubavi, Charlotte." Zapravo, princ William je sa svojom decom podelio mnoga sećanja na svoju pokojnu majku Dajanu i koliko mu ona nedostaje. U dokumentarnom filmu iz 2017. Dajana, naša majka, njen život i zaveštanje, rekao je da sve vreme deli uspomene na majku sa svojom decom. "Imamo više njenih fotografija oko kuće i razgovaramo o njoj i slično", rekao je. "Dakle, ja kada redovno stavljam Georgea ili Charlotte u krevet, pričam im o njoj i samo ih podsjetim da postoje dve bake. I zato je važno da znaju ko je bila Dajana i da je postojala." I princeza Charlotte i princ George pohađaju Thomas Battersea prestižnu školu u Londonu prema web stranici kraljevske porodice. Školu je princeza upisala u septembru 2019. godine pod imenom Charlotte Cambridge, navodi Fox News. Otmena privatna škola košta navodno 24.000 američkih dolara godišnje i nalazi se na nekoliko kilometara od palate Kensington, porodične kuće princa Williama i Kate Middleton. Prema web lokaciji britanske kraljevske porodice, članovi porodice tehnički nemaju prezimena. Međutim, kada je potrebno prezime, kraljica Elizabeta i deca pokojnog princa Filipa prezivaju se Mountbatten-Windsor. Ali po ljudima, pošto su Charlotte, George i Louis deca princa Williama, preuzimaju i njegovo prezime iz njegove titule, vojvoda od Cambridgea. I zato su oni jednostavno deca iz Cambridgea u školi. Ali, kod kuće, roditelji princeze Charlotte imaju jako slatke nadimke za nju. Puno ime princeze Charlotte je Charlotte Elizabeta Diana. Odalo je počast voljenoj majici princa Williama, princezi Dajani, ali i baki, kraljici Elizabeti. Ali, ipak, njeni roditelji princ William i Kate imaju dva vrlo slatka nadimka za svoju mladu ćerku. U martu 2019. godine, vojvotkinja od Cambridgea je otkrila svoj nadimak za princezu Charlotte u razgovoru sa jednom blogerkom. Naime, oni nju zovu Lottie. A Lottie vam znači, i to je prilično standardni nadimak za Charlotte u Velikoj Britaniji. Međutim, princ William ima ređi nadimak za svoju ćerku. U maju 2019. godine, Instagram account Kensington Palate je objavio slatki video dece koje se igraju u vrtu. U jednom trenutku na video snimku princ William je Charlotte nazvao minjonetom. Prema Huffington Postu, nadimak na francuskom se inače daje za malene, slatke, nežne i delikatne devojčice. Pošto je princeza, logično da je stalno u očima javnosti i na taj način smo saznali negde i kakav je njen personality ili ti njena ličnost. 2016. godine mediji su preneli da je Kate Middleton rekla na proslavi rođendana kraljice Elizabete
da je princeza Charlotte bila veoma slatka, ali da ima prilično žestoku stranu. Dve godine kasnije neimenovani izvor je rekao za People da je mala princeza veoma draga i da ima mnogo samopouzdanja i da uvek razgovara sa gostima. Dodali su da je ona jako učtiva, ali i zabavna i energična i da ima lepe manire. Mnogi pričaju da liči na babu Elizabetu. Naravno, javnost je videla neke i od smešnih i brbljavih strana princeze Charlotte, jer je ona sama pravila naslovne stranice u novinama za sebe. 2018. godine neočekivano je razgovarala sa novinarima dok su se ona i njeni roditelji uputili u crkvu na krštenje svog brata princa Louisa. Princeza Charlotte je rekla britanskim fotografima: "Nećete doći." A javnost će verovatno moći još više da upozna ličnost princeze Charlotte kako bude odrastala u mladu ženu, a mi jedva čekamo da vidimo. Iako svi pričaju da mnogo, mnogo podseća na svoju babu, kraljicu Elizabetu, ipak ljudi kažu da liči na svoju babu Dianu. Kao jedina unuka princeze Dajane, nesumnjivo je da je prirodno da obožavaoci njih dve upoređuju. A što se tiče njihovih sličnosti, obe imaju prelepe plave oči, slične osmehe i slične koštane strukture. Počeli su da pričaju o njihovim sličnostima kada se na četvrti rođendan pojavila slika princeze Dajane i princeze Charlotte jedna pored druge. Tada je otkrivena ta fotografija princeze Dajane iz detinjstva i pre nego što su sve to shvatili, i ljudi su odmah krenuli da upoređuju njih dve. Komentari su bili sledeći. Ona izgleda kao princ William koji podsjeća na princezu Dajanu. Neko je rekao da imaju apsolutno iste oči. A šta vi kažete? Na koga vam princeza Charlotte liči? Da li vam je ona zanimljiva? Pišite nam vaše mišljenje u komentarima i ne zaboravite da se subscribe-ujete na Trending i da lajkujete ovaj video.